U Kraljevačkoj biblioteci prva sedmica oktobra ostaće upamćena po uspešno realizovanom šestom po redu stručnom skupu međunarodnog karaktera pod nazivom Žički sabor bibliotekara, koji je okupio veliki broj učesnika. Dodeli novo ustanovljene nagrade Zlatno slovo Dejana Vukićevića, Kraljevdanskoj besedi i pažljivo odabranom programu povodom obeležavanja Dečje nedelje. U nastavku programa za oktobar priređen je veoma zanimljiv i raznovrstan sadržaj. Čitalačkoj javnosti preporučujem promociju knjige Sazvežđe svitaca Mirjane Bobić-Mojsilović, koja prema rečima kritičara otvara novo poglavlje u njenom književnom stvaralaštvu. Novi roman Mirjane Bobić-Mojsilović, prožet snažnom emotivnošću, donosi priču o iskupljenjima i ljudima koje može spasiti jedino ljubav. Promocija je zakazana za sutra 12. oktobra u 19:00. U završnici programa naša gošća kazivaće svoju poeziju. Kraljevački oktobar 1941. tragičan događaj u našoj lokalnoj istoriji. U ovoj ustanovi biće obeležen u petak 13. oktobra. U cilju negovanja kulture sećanja, učenici kraljevačkih osnovnih i srednjih škola od 11:00 u okviru takmičarskog kviza pokazaće znanje na ovu značajnu istorijsku temu. Potom sledi zajednički program Kraljevačke biblioteke i muzeja zakazan u 13:00. Predavanje pod nazivom Kraljevo u oktobru 1941. godine održat će istoričarka Mirjana Savić, muzejska savjetnica. Predavanje o jednom od najznačajnijih pesnika 20. veka, Lazi Kostiću, bit će održano 18. oktobra. O njegovoj poeziji govorit će dr. Zorica Nestorović i dr. Milan Aleksić, redovni profesori Filološkog fakulteta u Beogradu. Predavanje počinje u 13:00. Sutradan, 19. oktobra, u 19:00, dr. Jovica Trkulja održat će predavanje o delu i zaostavštini Mihajla Konstantinovića, nekadašnjeg dekana i redovnog profesora Pravnog fakulteta u Beogradu, koji je dao znatan doprinos u izradi zakonskih tekstova i razvoju pravne nauke. Sledi još jedno zanimljivo predavanje na temu devet svetskih samoukih arhitekata. O profesionalnom putu i delima arhitekata kao što su Frank Lloyd Wright, Louis Sullivan, Le Corbusier i tako dalje, koji su bez formalnog obrazovanja u oblasti inženjerstva napravili neka od najpoznatijih svetskih arhitektonskih dela, govorit će Vladan Marinković 24. oktobra u 19:00. Dan kasnije, 25. oktobra u 19:00, klub za UNESCO Kraljevačke gimnazije priredit će program pod nazivom Dan Ujedinjenih nacija, kojim će obeležiti 78 godina postojanja i rada ove značajne međunarodne organizacije. U programu učestvuju učenici i Marija Brković, koordinator kluba za UNESCO gimnazije Kraljevo. Kraj meseca očekuje nas još jedan veoma važan događaj. Naime, od 21. do 29. oktobra naša biblioteka učestvovaće na 66. Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu. Svoju bogatu izdavačku produkciju pod znakom Povelja izložit će u hali 1 među velikim i poznatim izdavačima. Tom prilikom u sali Vasko Popova u hali 1A 27. oktobra u 13:00 biće održana promocija edicije Poezije danas, a od 14:00 edicije Posjet poetike i poezija nastaje. Sutradan 28. oktobra u istom prostoru od 13:00 zakazane su promocije posebnih izdanja, memoari Gaje Švabića i uspomene njegovih potomaka i Adžića kuća, spomeni kulture, književnosti i umetnosti.